idu igrači Željezničara, 2-2, Krpić i Haračić, dodavanje Haračića prema Krpiću, ali Matijas to izbacuje, bit će prvi korner na susetu, prvi korner za ekipu Željezničara. Lijepo je Dženan Haračić pročitao ovo dodavanje, Matijasa presekao jednu loptu, ali se uspio ispraviti brazilski defanzivac. Korner za Željezničar, ide to izvesti Nedi Mekić. Prvi korner za Željezničar u 13. minuti. U kadru Dženan Haračić, strelac, 2 gola u Evropi, sada za ekipu Željezničara. Od 4 koliko su postigli Plavi sa Grbavice, neka opomena tu za kapitena Željezničara Kosorića i kapitena Nevća Mahmudova. Izvodi Mekić ovaj korner, ubacuje Mekić, ide to prema Jašareviću. Matijas još jedan put interveniše, pokazuje zašto je plaćen Klužu skoro milion eura. Sjaja sada potez Nedima Mekića. Prilika za Željezničar, ubacuje Mekić, Haračić celom, od 1-0! Ponovo je junak Željezničara Dženan Haračić! Željezničar vodi protiv Nevća u 14. minuti. Lijep potez i asistencija Nedima Mekića, a Haračić pogađa za vodstvo Željezničara i erupciju oduševljenja na stadionu Grbavica. Fenomenalan potez Nedima Mekić, onda ubacuje slabijom lijevom nogom. Haračić još jedan put pokazuje kako se sjajno nalazi u 16-tercu protivnika. Treći evropski gol za Dženana Haračića. Željo od 13. minute protiv Nevća vodi sa 1-0. Sjajno postavljanje Dženana Haračića u ovoj situaciji. Minut u toku od 14. Željezničar protiv Nevća vodi sa 1-0. Haračić je bio i začetnik one akcije kada je presekao loptu iz koje su Plavi izborili korner. Ostaje sada Mekić, asistent za ovaj vodeći gol Željezničara. Ležati na zemlji, nastavili su Plavi napad. Krpić pored lopte još uvijek leži. Mekić na zemlji, pas prema Haračiću. Sada Amoa udarac, a Amoe tamo što blokira u posljednjem trenutku. Tek sada će Sulejman Krpić.